U ponedeljak 1. aprila počne akcija proljetno uređenje grada. Akcija će trajati do kraja aprila i obuhvata čišćenje grada, odnosno uređenje zelenih površina oko škola, poslovnih objekata, stamen iz grada, ulica, trotora, obala i koritarijeka rijeka i drugih neuređenih površina na području Prijedora. Milorad Vujmilović vršila s dužnosti šefa ocijeka za komunalne poslove i zaštitu životne sredine, pozvao je građane, mjesne zajednice, vlasnike poslovnih prostora, škole, omladinske organizacije, nevladine organizacije i zajednice etažnih vlasnika da se uključe u ovu akciju. Akcija obuhvata očišćenje javni i drugih zelnih rekretnih površina, korita rijeka, dvorišta oko zgrada i i poslovni. Grad će obezbijediti putem komunalnog prezeća odvoz prikupljenog kabastog smeća i ujedno podržava akciju u smislu obezbijedjenja klupa, stolova, korpi za smeće, cvijeća, grmlja ukrasnog koje će se preuzeti putem mjestnih zajednica kada su pitani građani i, i zajednice traži vlasnici. Vuj Milović je dodao da je ovo 15. godina kako grad organizuje akciju i da generalno mogu da budu zadovoljni odzivom građana. Međutim, i dalje postoje nesavesni pojedinci koji svojim ponašanjem narušavaju izgled Prijedora i zagađuju okolinu. Odziv je jako dobar i mi smo zadovoljni što tiče ovog dijela građanstva koji učitaju akcije. Međutim, imamo one druge koji nas ne podržavaju pa nam prave probleme u vidu stvaranja divih deponija smeća. Ja ovim koristim ovu priliku da apelim na te ljude da ne rade to, da nam ne stvaraju probleme i sebi, da ne zagađuju okolinu, da ne stvaraju ružnu sliku u ovom gradu koji evo, mi se trudimo da zaista izgleda lijepo i po meni izgleda lijepo i čisto i uredno. U akciji proljetnog uređenja grada planirana su finansijska sredstva u iznosu od 19.000 konvertibilnih maraka.